Ministarstvo administracije lokalne samouprave je pri kraju procesa osnivanja novih opština, predviđenih prema sveobuhvatnom planu predloga statusu Kosova, odnosno paketa predsjednika Pisarija i zakona o administrativnim granicama za osnivanje još jedne opštine, odnosno opštine Severna Mitrovica. Stoga, kao što je poznato, ni paket Artisarija nije, niti zakon o administrativnim granicama ne predviđa osnivanje novih opština, osim ovih opština koje su osnovane, kao i osnivanje još jedne opštine Severna Mitrovica. Međutim, mi smo zainteresovani i radimo na razmatranju svih zahtjeva o mogućnostima osnivanja novih opština, a koje trenutno nisu predviđene kosovskim zakonima. Mi studiramo sve okolnosti za razna naselja nadzirajući specifičnosti svakog naselja i njihovim složenostima za eventualne kriterijume koje ispunjavaju. Još neke druge opštine koje su naprosto